Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo proći par ovako brzo poteznih pitanja. To su neka možda dosta česta pitanja koja možda nije loše malo proći, a danas će biti nekako fokus na narcise unutar obiteljskog sustava. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Odslušajte reklame do kraja. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. Znači 26.1. kreće peta generacija programa Život bez narcisa, samo moj. Znači idemo mi na neka brzo potezna pitanja. Kako lako utvrditi u porodici narcise? Narcise je relativno lako utvrditi ako znamo što tražimo, međutim sa narcisima mi često možemo biti i u dvojbi ako nismo toliko sigurni što tražimo. Tako da narcisi jako često, pogotovo unutar obiteljskih sustava, prolaze ispod radara, osobito ako se radi o većem obiteljskom sustavu, zato što na neki način to konstantno i prebacivanje odgovornosti, konstantne manipulacije nas lako mogu dovesti na krivi trak. Jel? I nerijetko zna se dogoditi da dosta dugo vremena prođe dok mi stvarno zaključimo da se radi o narcisu ili barem osobi koja je visoko narcisoidna. Tu naravno uvijek treba uzeti u obzir i specifikum, znači samih odnosa unutar familije u kojima, znači određeni ljudi su, znači jedno prema drugom dominantno submisivni, međutim isti ti ljudi, znači koji su prema nekome submisivni, su recimo prema mlađoj generaciji dominantni i slično. Tako da u obiteljskim sustavima stvar je puno toga što valja uvijek uzimati u obzir. Međutim, po meni prvo i osnovno znakovito je da se čovjek pita ovo pitanje. Znači, čim se mi zapitamo je li osoba na neki način narcisoidna ili nije, držim da je već to na neki način signal da moguće da jeste. Međutim, isto tako treba uzeti u obzir isto činjenicu kako postoji određena tendencija, osobito u zadnje vrijeme, tendencija olako dati tu etiketu narcisoidnosti ljudima koji možda zapravo nisu narcisoidni, tako da tu isto držim da valja biti na oprezu. Međutim, ono što je sigurna determinanta, radili se o narcisu ili ne, je emotivna nezrelost. Znači uvijek tražite emotivnu nezrelost. Kako se osoba ponaša u situacijama kada nije po njenom, odnosno njezinom, kako prihvaća poraz, koliko je spremna, znači prilagoditi se, koliko je spremna popustiti, biti fleksibilna, koliko je spremna u konačnici dati određenu žrtvu, a zarad dobrobiti zajednice, odnosno obiteljskog sustava. U pravilu narcisi nisu fleksibilni, u pravilu su narcisi nepopustljivi i u pravilu narcisi primarno misle na sebe i ne uvažavaju možda te neke potrebe i interes, znači i neki viši interes obiteljskog sustava. Tako da najbolje ćete prepoznati narcisa ako toj osobi kažete ne, ako se ne složite s nečim, ako odlučite činiti drugčije, odnosno suprotno od onoga što se od vas očekuje. U pravilu, narcisi će u ovim situacijama zapravo pokazati svoje ružno i netrpeljivo lice i tu u pravilu će se dogoditi neka drama i u najmanju ruku, znači, jedna neugodna situacija. Znači, ironija je sa narcisima da oni jako dugo mogu prolaziti ispod radara ako je uvijek sve po njihovome, jeli? Međutim, onog trenutka, znači tako mi prepoznamo narcise, onog trenutka kada nije po njihovom, oni postanu neugodno drugo lice svoje osobnosti. To je možda najsigurniji i najjednostavniji način prepoznati narcise.
pomisao, znači na obiteljske posjete za blagdane su mi nepodnošljive kako da se postavim. Ovako, vrijeme blagdana je uvijek, hajmo reći, kritično, osobito ovi zimski blagdani, zato što nekako je i kraj godine, nekako se svode i ti računi. Sve je usmjereno na, hajmo reći, neko planirano veselje. Znači, zimski blagdani su specifični utoliko što naprosto postoji ta neka norma i obiteljskih okupljanja, postoji ta neka norma da sve mora biti veselo, da sve mora biti lijepo i u biti nije to, nema u tome ništa lošega. Znači, ovo je najljepše doba godine. Kažem, malo se to u mainstreamu forsira, jako često mi zapravo gubimo poveznicu šta je istinsko značenje, jel, ovih blagdana. Međutim, kako to sad nije tema, neću proširivati u tom smjeru, poanta je da istovremeno to bude poprilično kritično vrijeme, osobito ako smo iz toksične familije. Tako da, mislim da je tu najbitnije zapravo postaviti jedno osnovno načelo. Osnovno načelo je da mi imamo pravo odabrati na koji način i sa kim ćemo slaviti i provoditi ove blagdane. Znači, tu ne bi smio postojati nikakav imperativ, nikakvo očekivanje i čak nikakvo zamjeranje. Znači, ako nama u nekom društvu nije dobro, mislim da mi imamo pravo odabrati izbjeći to društvo. I ono što se u toksičnim familijama uvijek zanemaruje je činjenica da nitko ne izbjegava posjete, odnosno ako mi ne želimo neko društvo, to znači da to društvo nama ne odgovara. Neovisno je li familija ili nije. Znači, to je jedna, znači to je po meni jedna osnovna postavka. Međutim, obzirom da su obitelji složeni sustavi, tu imamo onu drugu problematiku, a to je da moramo misliti na, ne samo na svoje interese, nego na interese svih drugih. Znači, tu mislim na situacije kada roditelj ne želi ići i provoditi vrijeme sa svojom primarnom toksičnom familijom, međutim, isto tako ima onu veliku dvojbu, jer to znači da dijete neće biti sa bakom i didom, sa nonićima. Jel? Tako da, tu smo mi jako često pred jako teškim izborima i pred jako teškim odlukama. I držim da mi ne smijemo zanemariti interes, znači, onih koji o nama ovise. Znači, tu prije svega mislim na interes djece. I mislim da mi ne smijemo uskratiti djeci, znači, te neke lijepe trenutke sa bakama i didama, jer ono što je ironija, narcisi zapravo budu jako često dobri bake i dide, sve dok su djeca, jel? Znači, sve dok su ti unuci. Tako da, držim da mi tu trebamo biti i nesebični. A kako to možemo biti? Pa tako što imamo jasne granice koje čuvamo i branimo, i tako što imamo jasna očekivanja. Šta tu mislim? Znači, obično svi pričamo o tim, znači, o granicama, drži granice i sve to stoji. Međutim, isto tako, mi moramo imati vrlo jasna očekivanja vis-a-vis, znači, toksične familije u koju odlazimo. Mi sebe kalibriramo na razočarenje ako očekujemo da će se unutar te toksične familije ove godine nešto biti drukčije, jer neće. Međutim, ako mi imamo očekivanje da stvari budu onakve kakve uvijek jesu, mi onda zapravo se nećemo razočarati i točno znamo i što očekivati, što je jako bitno, zato što onda se možemo i unaprijed pripremiti za potencijalno, jel, krizne momente i krizne situacije. A ako smo pripremljeni, onda ih možemo i izbjeći i uspješno zaobići, što je zapravo veliki benefit.
biti. Mislim da je jako dobro u toksičnoj familiji imati na neki način isplaniran, ja to zovem plan bijega, znači imati neki spremni scenarij kom ćemo pribjeći ako situacija postane nesnosna ili iz nekog razloga nama neodgovarajuća. Znači nešto kao, jel, as u rukavu, pa ako nam bude zatrebao ćemo ga uzeti, a ako budemo dobili dobru ruku možda nam uopće neće trebati. Tako da mislim da je tu uvijek poanta držati se svog integriteta, dobro znati i dobro usvojiti situaciju takva kakva jeste, ne očekivati da će išta biti drukčije. Znate, to vam u maniri onog dobro da se neke stvari nikad ne mijenjaju i možda, znači to neko blagdansko vrijeme prođe što bezbolnije. A to je nešto što vam ja želim. Znači da ono što ne možete izbjeći i što ne možete promijeniti, da nekako prođe što bezbolnije, a sve ostalo da vam bude na zdravlje. Evo, hvala vam puno na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, odslušajte reklame do kraja. Ako se želite uključiti u program Život bez narcisa, samo moj, startamo 26.1. Otvorene su prijave, javite mi se na mail, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!